otvorenih vrata, ono što stalno ističemo, komunikacije, ako gledamo privatni sektor, dakle ona je izuzetno bitna ako želimo ovaj zajednički cilj, a to je kada govorimo o digitalnom desetljeću ili o strategiji digitalne Hrvatske do 2032. godine i sve ono što smo zapravo zacrtali i ostvariti. Ovo je isto tako prilika da i privatnom sektoru prezentiramo sve ono što unutar ministarstva, ali ja bih rekao zapravo i puno šire unutar vlade radimo upravo po pitanju digitalizacije. Ovo je, kao što znate, prvi puta zapravo u vladi da imamo dio koji je zadužen za digitalnu transformaciju ili digitalnu tranziciju i ona se možda nekako uvijek gleda usko obzirom da smo i u resoru koji ima dio koji se odnosi na pravosuđe, ali nije samo pitanje digitalizacije pravosuđa, nego puno zapravo šira priča digitalizacije cjelokupnog društva, poglavito ja bih rekao i gospodarstva, odnosno ekonomije. Ovo je isto tako prilika, kažem, da prezentiramo one projekte koji su ili dosad napravljeni, poput Centra dijeljenih usluga za kojeg stalno ističem da je svojevrsni zapravo kamen temeljac digitalne transformacije u Republici Hrvatskoj, projekte koji su, kao što sam rekao, završeni, projekti koji su nekako ongoing ili trenutačno u fazi realizacije, ali sve ono što zapravo planiramo u budućnosti. Isto tako prilika da porazgovaramo o izazovima kojima se zapravo suočavamo, ne samo u Republici Hrvatskoj, već ja bih rekao i na razini Europske unije kada govorimo o digitalizaciji, prije svega zapravo ovdje mislim na jedan prilično možda spori ponekad zakonodavni proces, a imajući u vidu zapravo sadržaj koji se regulira kada govorimo, pogotovo kada govorimo o digitalnim tehnologijama u digitalnom dobu. Evo.